Dobar večer, poštovani gledaoci. Nakon što se većina stranačkih predstavnika svih orijentacija predstavila s nekim novim, doduše šturim informacijama, i to Haman svi baš danas i predstavnici, kako i nazivaju pobjedničke SDA, odlučiše se na ovaj potez u kasnim popodnevnim satima. O čemu se to diskutovalo u ulici Mehmeda Spahe i što su poručili svojim političkim protivnicima, pogledajte u prvom večerašnjem prilogu. Predsjedništvo je cijenilo da je stranka ostvarila sve zacrtane izborne ciljeve. Poslanik sa najmanje glasova u državnom parlamentu iz SDA ima više dobivenih glasova nego nekakvi nosioci lista u drugim strankama koji su ušle u državni parlament. Prirodna je stvar, mi smo rivali u predizbornoj kampanji, da se kažu neke jake riječi, ali kada izbori prođu, trebamo se dalje boriti za stabilnost ove zemlje i za napredak ove zemlje. Mi smo pozivali i prije izbora druge stranke da nastupimo zajedno i u federaciji i u RS-u. Nažalost, u RS-u nas nisu poslušali, tu smo izgubili 30% bošnjačkih glasova. Posebno je značajno da u okviru parlamentarnih većina budu zastupljene sve stranke sa probosanskim programom. SDA će započeti razgovore sa svim izborno relevantnim političkim strankama s namjerom da se formiraju programske parlamentarne većine na svim nivoima sastavljene od istih strana. Za SDA je apsolutno neprihvatljiva bilo koja odluka CIK-a koja je u suprotnosti sa ustavnim odredbama. Mi ćemo već za nekih 10 dana krenuti sa sastancima. Mislim da će to prvo biti sa SDP-om. Očekujete li da će oni primati vaš? Jer su oni izričito rekli da se SDA neće. Može li SDA zapravo, možda još bolje pitanje, uraditi ono što je SNSD uradio u RS-u? A to je? Da okupi stranke, ovidimo stave za promjene se raspada, NDP je izašao, preponuči se Dodiku, pojedini dijelove SDS-a se osipaju. Mi ne bismo htjeli na takav način da radimo. Dakle, da neke načinimo, razvaljujemo stranke, da iz njih nešto izvlačimo i to. Mi kanimo s ovima koji su pobijedili pokušati napraviti jedan zdrav dogovor. I zato pozivamo ljevičarske stranke da prestanu sa postizbornom kampanjom protiv SDA. One mogu pokušati da izbace SDA, mogu krenuti s ovim kantonalnim pričama kao što već jesu, mogu da nastave s tim svime, neće dobro uraditi Bosni i Hercegovini. Htjeli bi da imamo saradnju sa SDP i sa DF. Odluka Ustavnog suda po apelaciji Gorjana Krištela. Mnogi se stranke oglašavaju, kažu da će tom odlukom Ustavni sud odrediti budućnost Bosne i Hercegovine. Nekako je reakcija SDA izostala. Kako je vaš stav po tom pitanju? Dakle, slažemo se. Očekujemo da ovaj put Ustavni sud postupi zrelije. Jer mislim da prošli put nije dobro postupio, da nam je proizveo ovu situaciju. Predstavnici šest političkih stranaka, lijeve i građanske orijentacije koje su usvojile 24 mandata u Skupštini kantona Sarajevo, također su sastančili danas u nadi da će se pronaći zajednički jezik u vezi s budućim koalicijama. No, ako im je vjerovati, konkretni dogovori još nisu pali, čak ni iza zatvorenih vrata. Pregovori tek slijede, navodno. Ovo je početak pregovora o formiranju skupštinske većine. Ono što smo mi kao blok građanskih stranaka, lijevo orijentiranih stranaka dogovorili, će biti ulazna informacija za ove druge stranke koje su danas također tu prisutne. Imamo legitimitet da predstavljamo više od 125.000 građana u kantonu Sarajevo. Cilj koji smo postavili na ovom sastanku je da ćemo do kraja ove godine imati budžet koji će skrojiti ova skupštinska većina. Mi smo danas zadužili radne grupe koje će raditi na usaglašavanju naših dokumenata, jer Narod pravda ima svoj dokument koji je također vrlo detaljan i te će radne grupe raditi marljivo i naporno u narednih nekoliko dana, a mi na kontrolnim sastancima koji će biti redovni, dakle, tu dinamiku na neki način prilagoditi ovom cilju da se prije nove godine nova skupštinska većina i nova vlada pozabave rješavanjem ovih problema, imaju budžet koji će biti odraz naših politika, ne onoga što je do sad bio slučaj. Čvrsto smo opredjeljeni da idemo zajedno u formiranje skupštinske većine koja će, čini mi se, po prvi puta biti formirana prije svega na bazi vrlo preciznog i konkretnog programa, mjera, akcionih planova i svega onoga što bi trebala raditi buduća vlast, a tek nakon toga između ostalog i na kadrovskim rješenjima. I uvjereni smo, kao što je već rečeno, da će ovaj proces biti okončan do kraja ove godine.
a sastančilo se i u Zenici. SDP, Naša stranka, DF, ASDA, Nezavisni blok i SBB su dogovorili i potpisali zajedničke principe djelovanja u Zeničko-Dobojskom kantonu za mandatni period od 2018. do 2022. godine. Zajedno s njima neće djelovati stranka za BiH, iako je ranije najavljeno da će biti dijelom ove koalicije, a nisu jer su se priklonili SDA i HDZ-u. Džaba su se priklanjali jer će po svemu sudeći biti opozicija, isto kao i SDA i HDZ. Ovim činom potpisivanja i dogovora da ovo bude jedan stabilan blok koji će raditi na dobrobit građana, mi dajemo do znanja da želimo da promijenimo matricu političkog ponašanja. Ne možemo zanemariti činjenicu da većina ovih aktera koji sada sjede s vama su bili također akteri vlasti u prethodnim mandatima. I ne možemo se ograditi od nekih stvari koje nisu bile kvalitetne za građane ovog kantona, ali možemo ispraviti greške da oni ljudi koji su javnim institucijama, ministri i tako dalje, odgovaraju za svoj nerad. Šaljemo jasnu poruku da smo ozbiljna politička alternativa trenutno vladajućoj vlasti. Izbori su prošli, ceste smo prije izbora krpili, a evo sad ćemo ih navodno i graditi. Barem tako kažu. Vidjet ćemo šta će potpisani ugovor iznjedriti. Možda se šta i izgradi prije narednih izbora. Potpisan je još jedan ugovor o izgradnji autoputa na koridoru 5C, ovoga puta dionica Donja Gračanica, Zenica Sjever, tunel Zenica. Potpisali su ga direktori autocesta Federacije Bosne i Hercegovine i jedne firme iz Turske u ime izvođača radova, te federalni ministar prometa i komunikacija Denis Lasić. Vrijednost ugovora je preko 67 miliona eura, dok su Evropska banka za obnovu i razvoj te grant sredstva doprinijeli potpisivanju ugovora, naravno novcem. Ovo je nastavak naše aktivnosti, za nas jako bitna dionica koja treba da završi izgradnju obilaznice oko Zenice. I na ovom projektu, kao i ranije na dionici autoputa od Vlakova do Tačina, uposlićemo domaće radnike i tvrtke, a materijal i usluge za realizaciju ovoga projekta nabavljat ćemo iz domaćih resursa, što će doprinijeti razvoju trgovinskih aktivnosti u Bosni i Hercegovini. Uz postojećih aktivnih koji se rade na koridoru 5C26, znači to je sad nekih aktualnih 30 km građevinskih radova na koridoru 5C, uz izgrađenih 102 km. Rok za završetak radova je 30 mjeseci. Kako kod nas sve biva prolongirano iznova i iznova. Hoće li baš trebati 30 ili 300 mjeseci, ostaje pitanje da visi. Pogledajte i ostale vijesti koje su obilježile ovaj dan. SIPA uhapsila 8 osoba u Vitezu, Zenici i Sarajevu zbog sumnje o krivičnim djelima ratni zločin protiv ratnih zarobljenika i ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Privedene osobe su bivši pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine. Za krivično djelo teška krađa i sprečavanje dokazivanja Slavenu Dakiću određen jednomjesečni pritvor. Jedna od stavki Dakićevog hapšenja je sumnja u povezanost sa ubistvima dvojice policajaca. Raspisana potjernica za Nedeljkom Dukićem zbog napada na novinara BN televizije Vladimira Kovačevića. Dodik uputio pismo austrijskom ambasadoru u Bosni i Hercegovini Martinu Pameru, u kojem poručuje: pismo koje ste mi uputili putem medija je potvrda da sam imao dovoljno razloga da odbijem susret s vama. Vaš mandat u Sarajevu je potpuni promašaj i nepotrebna prepreka na putu saradnje RS-a i Austrije. SDS traži od apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine da poništi odluku CIK-a kojom se potvrđuju rezultati općih izbora u Bosni i Hercegovini zbog načinjenih povreda pravila postupka. Nakon sastanka s Vigemarkom, Nermin Nikšić poručio: Vigemark ne podržava nezakonite odluke CIK-a. Denis Bećirović izjavio: prekidam radni odnos u parlamentarnoj skupštini i nastavljam raditi kao univerzitetski profesor, ali ću ostati aktivan na političkom planu. Kako nezvanično saznaje ATV, budući predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine bi mogao biti Zoran Tegeltija. Protiv učesnika grupe Pravda za Davida bit će podneseni zahtjevi za prekršajne postupke. Građani ispred palate predsjednika RS-a narušili javni red i mir, saopćeno iz MUP-a RS-a. Ambasador SAD-a u Srbiji Kyle Scott izjavio: NATO i Srbija imaju iste strateške ciljeve, a to je sigurnost i stabilizacija u regionu.
Ivica Todorić u pritvoru nakon izručenja iz Londona. Tužilaštvo će o puštanju na slobodu ili produženju pritvora odlučiti nakon saslušanja posljednjeg svjedoka i Todorićeve žalbe o pritvoru. Zbog mogućnosti bijega upućen zahtjev za određenje istražnog zatvora saopćeno iz Zagrebačkog županijskog suda. Vojska Kosova će biti formirana ovog mjeseca i ništa joj neće nedostajati, izjavio Ramuša Radinaj. Na službenoj stranici parlamenta Kanade pokrenuta peticija po kojoj bi negiranje genocida u Srebrenici bilo kažnjivo, čime bi Kanada postala prva zemlja sa ovakvim zakonom. U pucnjavi u Kaliforniji poginulo najmanje 12 osoba, većinom studenata. Napadač ispalio više od 30 hitaca, a policija potvrdila njegovu smrt. Moramo zaštititi građane od ilegalnih migracija, terorizma i ekonomskih poraza. Nema snažne Evrope bez snažnih članica. Evropa će biti narodna ili neće postojati, poručio premijer Mađarske Viktor Orban. Medvedev izjavio nema nikakvih dokaza da je Iran prekršio nuklearni sporazum. Sankcije protiv Irana i Rusije uvedene u cilju rješenja domaćih političkih problema. Uvijek svi protiv jadnog Aleksandra Vučića. Nikoga od komšija ne voli. S kakvim se sve uvredama suočava Vučić, šta sve jadan mora trpjeti i kakva mu se verbalna nepravda nanosi, pogledajte u nastavku. Za Sulejmana Ugljanina i njegove pristalice sam peder i fašista. Za Hrvate sam terorista zajedno sa Aleksandrom Karađorđevićem. Za Tačija sam đavo. Za, ne znam šta sam sve za Komšića, to sam slušao tokom kampanje, ali da ne bih imao problema sa njim, kako on to kaže, pošto valjda je to mnogo teško kad imaš probleme sa njim, onda bolje da ja dalje ne idem i ne govorim. A za dobar deo ljudi u Srbiji sam, valjda zbog svega toga, izdajnik, jer treba da budem đavo na kub i treba da budem terorista na kub da ne bih bio izdajnik. Nakon midterm izbora u državi preko bare, predsjednik Sjedinjenih država je organizovao preskonferenciju nakon što su njegovi republikanci zadržali kontrolu nad Senatom, a izgubili vodstvo nad američkim zastupničkim domom kojeg su preuzele demokrate. Sad su mu emocionalno razdrmanom svi krivi, pa je popucao po šavovima i udario po novinaru CNN-a. Politička represija na djelatnike medija je sve izraženija širom svijeta, pogotovo u Trumpom okupiranoj Americi. Naime, nova scena takvih napada zadesila je novinara CNN-a Jima Acostu nakon što je pitao Trumpa zašto je migrantski talas nazvao invazijom, iako se radi o klasičnoj migraciji. Acosta je dodatno konstatovao da su migranti hiljadama kilometara daleko te da ne mogu biti prijetnja i invazija. A onda je uslijedio šou u režiji američkog predsjednika jer mu se očito može. Let me run the country, you run CNN, and if you did it well, your ratings would be much better. U tom momentu je novinar pokušao postaviti dodatno pitanje, ali mu je moderatorica na silu pokušala oduzeti mikrofon dok je Trump ponavljao dosta. Excuse me, that's enough. Mr. President, I had one other question, if I may ask, on the Russia investigation. Are you concerned that... That you may have I'm not concerned about anything with the Russian investigation because it's a hoax. That's enough. Put down the mic. U daljim pokušajima Acosta da postavlja pitanja, nasilno mu je oduzet mikrofon, a Trump je nastavio show. I tell you what, CNN should be ashamed of itself having you working for them. You are a rude, terrible person. You shouldn't be working for CNN. Trump je potom dao riječ drugom novinaru kojeg je uporedio sa Acostom, a u nastavku preskonferencije je nastavio vrijeđati novinare, ušutkivati ih i biti grub prema njima. Nakon presice koja je u medijima okarakterisana samo sa žaljivom žurkom i CNN je na Twitteru odbranio svog novinara. Predsjednikovi učestali napadi na novinare su otišli predaleko. Osim toga što su ne samo opasni, oni su uznemiravajuće neamerički. Dok je predsjednik Trump jasno naznačio da ne poštuje slobodu medija, u isto vrijeme ima obavezu da ga štiti. Sloboda medija je vitalni faktor za razvoj demokracije. Mi stojimo iza Jima Acoste i svih kolega novinara. Nakon uživo javljanja za ovu televiziju, reporter Jim Acosta se pokušao vratiti u Bijelu kuću gdje su ga obavijestili da mu je ulaz zabranjen do daljnjeg, nakon 5 godina uživo javljanja iz ove institucije. Očito emocionalno rastrojen od jučerašnjeg gubitka zastupničkog doma, Trump je sebi dao pravo da ugrozi i sroza profesiju novinara, onih koji postavljaju pitanja za i u ime građana, jer su novinari civili, a ne borci. Trumpov istup je direktan napad na civila koji neće biti sankcionisan niti kažnjen, jer opet ponavljamo, možemo se.
Toliko u posljednjem ovosedmičnom izdanju Vjesnika 7 u 7. I večeras ne propustite pogledati novo izdanje The Ellen DeGeneres Show-a. Ostanite uz Face i doviđenja.